Narodna skupština Republike Srpske raspravlja o izveštaju o radu MUP-a u prošloj godini. Tanja, kakvi su pokazatelji? Zabilježen je pad kriminaliteta i rast rasvjetljenosti krivičnih dijela. Realizovana je 91 operativna akcija, 14 sa međunarodnim predznakom. Kada je riječ o borbi protiv terorizma, sačinjene su 34 operativno-kriminalističke analize, izvršeno 18 provjera. Policija je uspješno odgovorila i na migrantsku krizu, pronađena su 4903 migranta. Rasprava o ovom izveštaju u toku, a pažnju poslanika privukli su zakoni koji će omogućiti da Dervinta status opštine zamijeni statusom grada. Nakon brojnih najava i gotovo godinu od pokretanja procedure pred poslanicima i nacrt zakona kojim bi jedna od statistički najrazvijenijih i najprosperitetnijih opština u Srpskoj postala grad. Ipak, jedan od dva ključna uslova nisu na strani Dervente. Da ima više od 50.000 stanovnika i da je u posljednje tri godine na osnovu odluke o utvrđivanju stepena razvijenosti jedinica lokalne samouprave da ima status razvijene opštine. Izuzetno, opština koja ima stopu zaposlenosti iznad republičkog prosjeka, status grada može steći bez obzira na broj stanovnika. Najveća prednost Dervente upravo je u broju zaposlenih. To govore podaci Republičkog zavoda za statistiku. 2013. stopa zaposlenosti u Srpskoj iznosila je 34,9%, u opštini Derventa 37. U odnosu na republički prosjek više za 2,1%. Za SNSD ovog Igora Žunića odluka da se danas jedna od najrazvijenijih, a posle rata jedna od najrazrušenijih opština nazove gradom, pohvala je svim njenim građanima. Od spaljene zemlje, kao što sam rekao, od 14.000 porušenih objekata, bez vode i bez struje, svi zajedno, građani Dervente, prijatelji Dervente i oni koji ne žive sada u Derventi, smogli su snage da to sve vrate. Iako pozdravljaju razvoj svake opštine, poslanici opozicije dijelom su kritikovali nacrt koji je pred njima. PDP-ova Gordana Vidović kaže, Derventa možda ima najveći broj zaposlenih, ali ima najmanji prosjek plata, a nema ni bolnicu. Prosjek plata je porastao za najmanje 100 maraka u prethodnom periodu, a bolnicu je ukinula posljeratna vlast, koja je danas i u Srpskoj i u Derventi opozicija, odgovara Igor Žunić. Zbog čega mislim da niste učinili dovoljno za svoju Derventu, a to je što je autoput obišao Derventu. Nema priključka tek u Prnjavoru i Ohovcu. Mislim da ste to mogli da uradite. Kad govorite o autoputu, prostorni plan je pravljen tad kad je pravljen i sama verzija prostornog plana je zaobišla Derventu, a tad ja nisam bio narodni poslanik, nije bila ova vlast, već su bili neki drugi koji su imali potpuno neke druge vizije. Opozicija smatra spornim i odredbe zakona koji definišu promjenu statusa opštine. Kažu, neophodno je mijenjati kriterijume i učiniti ih jednakima za sve. Da će nacrt zakona o gradu Derventa podržati, najavili su i u klubu poslanika SDS-a. Ja čestitam i želim normalno da se svi dijelovi Republike Srpske razvijaju jednako. Zašto se ne provode zakoni ili oni zakoni koji ne zadovoljavaju kriteriji da Derventa postane grad se promijene. Za dobijanje statusa grada neophodna je izmjena zakona o teritorijalnoj organizaciji. Nacrt tog akta narodni poslanici razmotrili su gotovo bez rasprave.